El Islam bada garib. Počna su garibi. Wa se jaudu garib. I će se vrati i će bide potpomognut su garibi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا أنت وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله. Hvala Allahu azza wa jal, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana, koji prašta grijesi i prima teube svakog roba. Nema drugog Boga sam Allaha azza wa jal, i svjedočime da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Božji rob i Božji poslanik. Draga braćo, daneska vidime ovo društvo, ne samo naše, nego ovo islamsko društvo, se zapostajilo jedna stvar. Daneska vidime mije se greši pred naše oči, a mije sme mrtve na ti agresiji. Mije vidime se kršet Allahove zakoni, a mije sme imune na kršene Allahovi zakoni. Mije vidime da čak velike grijesi se činet, a nije svaka dnevnica da sme naviknale na tija da se radi ke nas. A je taki. Pred nekoje godine sme vidjeli da mnogo ovdje drugačije se radilo. Daneska vidiš, pogotovo ovo ljeto, na čaršija, svadbe, tupani, a ti ne možeš da obaviš namaz na rad i ne upućuješ na dobro i odvraćaš od zla. Daneska će prozborime na taja tema upućivanje na dobro i odvraćanje od zla. Jer vidime, malo sme stagnirali okolo toga. Nikoj ne upućuje na dobro. Nikoj ne odvraća od zlo. Viđi pred nego se čini. Se ogovara brat, se zbori za brata. Ništo ne zboriš. Sve jedno ti je. A te upućuje Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam da ostajiš tija mjesto ako se zbori za jednog brata. Vidiš na svadbe haram se čini, so muzika, so svešćo, mešane muško i žensko, i ti prisustvuješ na takve stvari. A Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam ni rekov: el islam bada garib. Počnav so garibi, so stranci. Wa se jaudu gariben. Jer počnav vo Meka bilo, kad došao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, bilo islam nešto strano. I daneska mi osjećame, kad neće ideš na svadbake, ima muzika, ti si problem, ti si fanatik, ti praviš problemi, ti trebaš ovdje da prisustvuješ u haram. Na'uzu billah, da Allah sačuva.
Jer on te stava u iskušenje. El islam bada garib. Počna su garibi. Wa se jaudu garib. I će se vrati i će pide potpomognut su garibi. Danas kada se osjećame mi ako počneš da praktikuješ islam, ti si garib. Ti si stranec vo porodica. Stranec vo društvo. Jel' tako je? Pa go prašale Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, men hum ja Rasulallah? Sifhum lena ja Rasulallah. Kuje se tija garibi o Boži poslaniće? Kuje se tija ljudi? Kuje se taja grupacija što se garibi? Što rekao Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Kak je opisan? Rekao, yuslihune idha fasadu nas. Oni popravljaju stane ljudi kad će se pojavi nered vojeno društvo. Wallahi, mi je vidime vo leto, ne samo vo leto, nego i sega. Vo naše društvo je nered. A zašto se stvori nered? Zašto se stvori nered vo naše društvo? Nered vo džamije. Sme se izdelili. Tamo, vamo, lijevo, desno, Zaš, draga braćo? Nered je tija. Nered. Nego nered je. Ne možda rečeme da je red. Tija nered, fesad. Jer nema upućivanja na dobro i odvraćanja od zlo. Nema da očišći me srca više. Nema čovjek da misli dobro za društvo. Jer ovdje je poslanica svih poslanika. Svi poslanici bile poslane da upućuje na dobro i odvraća od zla. Jel' tako je? Svi poslanici. A prvo što počnale upućivanje na dobro i odvraćanje od zlo od kvakuća. Od kvakuća počnali. Rasul sallallahu alaihi wa sallam prva dava kje počne? Vo kuća Ibn Erqama. Ibn Erqam, pošto sme tuje, da bi sme naučili, jer mi ovdje se družimo da bi sme naučili nešto, ne samo ovdje da bi sme se naslađivali, jer tako? Ibn Erqam prv što udjeliv ili što dav nešto u ime Allah. I ke nego se brale, koji se bra Boži poslanik i svi što primili islam. Pa nešto radi, dragi brate. Nešto daj u ime Allaha azza wa jalla. Ali Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne zabrava na dobro kad će mu se uradi. Inače mi je odmah kad će ni uradet, ti si dobar, nema kad tebe, nema poubav od tebe čim imaš korist od nego. A zatim čim završi tvoj korist od nego, brate, ma ni selam ne mu daš, nego ni poznavaš. Ali Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam što ne uči? Kad preselile hijđra, kad napravile ashabi vo Medina, svi Medenelije davale kuće, davale svim. Ako ima neko i dve žene, mu rekao, vzemi ove koja sakaš. Ako ima pare, mu rekao, pola tebe, pola mene. Ako ima livade, ako ima dve kuće, mu dava fi kuće. A Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam im rekao, napravite kuće Ibn Erqam. Draga braćo, bez upućivanja na dobro i odvraćanja od zlo, u jedno mjesto će se desi kolaps, će se desi gužba,
će se desi da ostavame tija što ni narediv Allah i što ni narediv Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Tija je vađib svakog muslimana. Ne samo na ođe. Ne je vađib samo na ođe da upućiva na dobro i odvraća od zlo. Svako i što znaje da je tija haram i ne upućuje na dobro i nego odvrati od toga haram, on će biti prašan pred Allah. Tija je vađib svakog muslimana, jer tija ni stoji vo Kur'an i vo sunnet i vo konsenzus ashaba da treba da upućuješ na dobro i odvraćaš od zlo. A Allah subhanahu wa ta'ala što ni veli: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. Vi jeste najbolji ummet koji se ikada pojavi na ova zemlja, ummet Muhammeda sallallahu alaihi. Svjedočene od koga? Od gospodara svih svjetova. Ali zbog čega sme mi je najbolji ummet? Ta'muruna bil ma'ruf. Upućujete na dobro. Wa tanhauna 'anil munkar. I odvraćate od zlo. Wa tu'minuna billah. I vjerujete vo Allah. Znači čujete da bi ima vjera vo uzvišenog gospodara, treba da upućuje na dobro i odvraća od zlo. Ako ne upućuješ na dobro, odvraćaš od zlo, za tebe ne važi tu'minuna billah. Znači treba da ispitaš tvoj iman koliko je vo srce. Jer što rekao Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Men ra'a minkumul munkar, koji će viđi od vas munkar, zlo, nepravda, fel yughayyirhu bijedi, neka go zameni toga munkar sa ruka. Tu je malo problem. Ako ne može da go zameni sa ruka, so jezik, neka zbori protiv toga munkar, protiv tije zlo. A ako ne može so jezik, onda so srce neka prezire, a tije je najslabliji iman. Kuntum khayra umma. Vi jeste bile, kuntum, ste bile najbolji ummet. Jer kad sme ostajile upućene na dobro, a što znači da uputiš na dobro? Što znači tije? A zname, draga braća, što znači upućivanje na dobro? Znači sve Allah subhanahu wa ta'ala što ni narediv vo Kur'an, ti je upućivanje na dobro. I što ni zabraniv vo Kur'an, ti je odvraćanje od zlo. I sve Muhammed sallallahu alaihi wa sallam što ne uputi vo sunnet na dobro, ti je upućivanje na dobro. I sve što ni zabrani Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, ti je odvraćane od zlo. A najveći stepen upućivanje na dobra je tauhid. Najveći stepen upućivanje na dobra je tauhid. A najveći stepen odvraćane od zla je odvraćane od širka. Najveći stepen upućivanje na dobra je tauhid. A najveći stepen odvraćane od zla je širk. A zatim, što dođe poslije njega, draga braćo? Omer radijallahu anhu. A zname koji biv Omer vo upućivanje na dobro odvraćano od zla. Veli, ako sakaš
da dobiješ, što go spomnav Allah subhanahu wa ta'ala najbolji ummet, onda će upućuješ na dobro, odvraćaš od zlo. Omer radijallahu anhu, kad bi prođav vo ulice, se plašide od njega. Jer on, posle Rasula sallallahu alaihi wa sallam i posle Abu Bekra, biv najbolji koji upućav na dobro i odvraćav od zla. Pa zname da Omer radijallahu anhu, kad bi vlezao vo pijaca i kad bi našao nešto što se radi mimo Allahovog zakona, i sablja bi vađa. Omer radijallahu anhu, još kad primiv islam, dobiv nadimak Faruk, razdvajač istine od neistine. Veli Allah subhanahu wa ta'ala: وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka bidet, veli, od vas ummet. Polej. Allah subhanahu wa ta'ala kad spomine toga, zašto je jedan čovjek može da bide umme? Što znači umme? Što znači ummet? Što znači ummet? Narod, cijev, cijela populacija, cijelo nasele, gramada da bide. Ljudina, što je spomine Allah subhanahu wa ta'ala: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ. Neka bide od vas ummet. Zašto? وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Poziva je ka dobru. Daneska vo naše porodice trajne. Vo familije, vo kuće naše se pravi munker. Vidiš, sestra otkrijena, traješ. Vidiš, mati, babajko, ne ti klanaje, traješ. Vidiš, puši cigara, traješ. Haram je cigara, draga. Haram. Trebaš da upućuješ na dobro. Vidiš, ne se klanamo, tvoja kuća, ti traješ. Vidiš se kršet Allahove zakonivo, tvoja kuća, traješ. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ. Neka bidet od vas ummet. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Poziva je ka dobru. Jer vallahi, ako pozivaš ka dobru, ti si ummet, ti si snaga, ti si jak. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. Upućuje na dobro. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. I odvraćaje od zlo. I što će se desiti? وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. I oni će vidjeti pobednici. Kako pobednici? Pobednici na dunjaluk. Će vidjeti od garibi. Koji rekao Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam: فَتُوبَ لَهُ. Moliv Allaha za oprost za tija garibi. I na ahiret će zaslužiti džennet. Muflihun. Ali upućivanje na dobro, odvraćanje od zla. A Allah u treći ajet veli: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بَعْدُهُمْ أَوْلِيَا بِبَعْدٍ. Muslimani, mu'mini, vjernici, između njih treba da bude prečije, da upućuje na dobro i odvraćaje od zlo. A najveći primjer nije upućivanje na dobro i odvraćanje od zla Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. On biv prv čovjek
što kad će viđi neko je zlo, stanuav i radi protiv tija zlo. Jer Allah mu naredi da radi protiv tija. Allah mu naredi. Ali gledajte, draga braćo, deneska što ni se dešava svekede, vo Palestina, što se dešava vo Jemen, što se dešava svekede, što se dešava neredna zemlja, zbog čega se dešava? Zbog tija što muslimani sme ostajile upućivane na dobro, odvraćane od zla. Zbog čega, draga braćo, se kafane pavne, a mesdžidi prazne? Zbog čega? Zbog tija što naše imami ostajile upućivane na dobro, odvraćane od zlo. Ne možda čuješ vo mesdžidi osim spremi hudbe cela godina i samo ga ponavljaj. Ne možda čuješ vo naše mesdžidi osim ahlak. Da, ahlak ja velim. I od ahlak je da upućuješ na dobro, odvraćaš od zlo. I ti je kultura. I ti je ahlak. Amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ali znaj, koji ti dav amanet da sediš ke sedav Resul sallallahu alaihi wa sallam će bideš prašan. Draga braćo, zašto deneska goleme iskušenja se vo umat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam? I mi je cijev den, ja Rab, ja Rab, ja Rab, tražimo od Allaha, a naše dove ne se prime. Jeste? Naše dove ne se prime. Daneska polej što se dešava vo umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Mi je molime, a zname vo istorija imale ljudi, ne velim za vreme Božeg poslanika, ali imale ljudi kad bi podignale ruke i kad bi se zakrnav između nego i Allaha, odma Allah subhanahu wa ta'ala bi mu primir dove. A zašto naše dove ne se prime? Evo zašto naša majka Aisha radijallahu anha ni veli. Murru bil ma'ruf, upućivajte na dobro. Wa nehu anil munkar, i odvraćajte od zlo. Qable an tad'u, prije da dovite. Uslov da bi ni bila dova primljena, veli Aisha radijallahu anhu, upućivajte na dobro, odvraćajte od zlo, ili između vas će doved ljudi, a nina dova neće bide primljena. Hudejfe ibn Yaman radijallahu anhu veli, valladhi nafsi Muhammedom bijedi, tako mi duša, tako mi Allaha, ove zakrvnujene, la ta'muruna bil ma'ruf, ili će upućivate na dobro, au la tanhauna anil munkar, ili odvraćate od zlo, wala yashkanna Allaha an yab'asa alaykum iqab, ili Allah će prati nad vas kazna. Draga braćo, a živime mi je danas kao ovogu hadis, go doživljavamo, je li tako? Jer zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala ne iskušuje ni praća kazne? Zbog mije što smo ostajile upućivane na dobro, odvraćane od zla. Veli iqab, fela yustajabe lakum. A zatim veli između vas će ima ljudi što će dovet Allahu azza wa jal, pa nine dove neće bidet primljeni. Draga braćo, mi je zname da treba čovjek uvek da upućuje na dobro i odvraća od zlo. Imalo jedno dete sobavajka vo Francuska. Svaki
petok i subota i lizale vo grad i na svakova kuća će zvoni i će staji brošura vo pošta. Će zvoni i će staji brošura islamska vo pošta. Jedan den mnogo vrnalo jedan den. Ka vrnalo mu rekao babajko ja deneska ne idem. A ono mu reklo ja će idem. Idem tu je brzo ove i će podelim, će se vratiti. Veli, sam zastanalo prijena kuća. Se vidi da je toga bogateš golem. I sam počnal da zvonim, veli. Sve, veli, sam zvoniv, ne ide za nikoj. Jedan put zvoni, nema nikoj. Dva put zvoni, nema nikoj. A se čuje, veli, glas vo natra. Tri put, veli, nema nikoj. Četvrti put, nema nikoj, veli. Ali Allah, veli, ko da me nadahna. Peti put, veli, zvonim, Milezov jedan, veli, se vidi vo oči njegove, veli, se vidi da radi nešto tamo što ne treba da radi. I mi veli, što sakaš ti? Pa mu rekao, evo ovija zemlji i pročitaj. Veli Zef od mene, a zatim mi zatvori vrata, veli, volici. Poslije toga što se dešava, veli, došao vo mezđid i me traži. Imalo je jedno dete, vake, take, znaš ono, jer znam da je tu je blizu negdje, go viđu. Kad došao vo mezđid da me traži, veli me našao i mi rekao, a znaš ti da mi si spasilo život. Da ja togu den sam sakav život mi dojadi više. Sam probav svakova slast dunjaluka. Sam imav milijarde, veli imam. I togu den, veli mi dojadi život. Da sam sakav da uskratim sam sebe život. Da se ubijem. Pa veli, kad si zvoniv jedan put, ja sam imao, veli, zakačeno, veli, juže. Drugi put, kad si zvoniv, sam rekao, aj, ne me zanima koji. Treći put, četvrti put, peti put, sam rekao, aj da vidim šosaka pa poslije. A zatim, veli, sakam da primim pred tebe islam. Upućivanje na dobro, odvraćane od zlo. Draga braćo, što veli Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Prva objava što mu došla, ko mu došla? Ja ejuhel muddethir, qum fa anzir. O ti pokriveni, ustaj i opominji. Druga što mu došla. Nema sedene vo islam. Nema da se sakriješ ovdje vo mezđid da sediš la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Nema tija. Nema sufizam. Nema da sediš. Če upućuješ na dobro, odvraćaš od zlo. Ako sakaš da bideš mu'min. Pravi mu'min. Ako i ne saka od nas da bide pravi mu'min. A zatim, gledajte jedan primjer, ima je 1000 primjer, ali ja, inša Allah, će navedem jedan primjer što ljudi go učet vo sura Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala, gledajte čovjek što saka tauhid. Što saka što spoznav tauhid. Što spoznav što je la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Što spoznav riječi što mu naveduje posle la ilaha illa Allah. Da ne praša nas svega nekoj koje se uslovi la ilaha illa Allah, šurut la ilaha illa Allah.
Koliko ga ima? 90% od nas neće ga znati. Jer što spoznav tauhid, što spoznav la ilaha illa Allah, što traži od njega tauhid, što traži od njega Allah subhanahu wa ta'ala, što traži ovoga šerijat od njega, sve će vidjeti, draga braćo. Veli Allah subhanahu wa ta'ala vo sura Yasin, وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَ. Veli došao čovjek od dalekog grada. Od daleko došao. Zamisli, mi jesmo ovdje Vrestanica. Si došao na čaršija, vidiš čak nek nasom čuv riječi koje vallahi, vallahi se poteške nego brda, nego zemlje. Wallahi sam čuv čujek koji psuje Allah. Ovdje vore stelica. Sam čuv čujeka koji veli da mene ne mi treba niti Allah. Na'uzu billah. Mene ne mi treba niti Kur'an. Na'uzu billah. Širk. Kufr. I trebaš da slušaš svetije. A gledajte, draga braćo, čovjek koji dođa min aqsal Medine, od dalekog grada, وَجَاءَ رَجُلٌ min aqsal Medine, što rabota? Veli Allah go opisuje, zašto šofon? Jes'a, žuri, trčeći. Zašto? Zašto došao? Da reče, ja qaum, o narode moj, ittabi'ul mursalin, sledite tije što vi se pratene, jer Allah od toga grad im prati dvajca od poslanici. Zatim i trećog poslanika i oni ne verovali. Što da ni prati Allah subhanahu wa ta'ala. Kuran je jasan. Sunnet je jasan. I što veli me, brade ove, ne ga slušaj. Zboret nešto. Tražet nešto. Subhanallah. وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Čovjek što biv ljubomoren na tauhid, što biv ljubomoren da se uspostavi Allahova vjera, da upućuje na dobro i odvraća od zlo. Kale ja qaum, o narode moj, o Resteličani, o Goranci, razbudite se. Nema da se popravi stanje sve dok ne sledime Kur'an i sunnet Božjeg poslanika. Neće se popravi stanje. Ne tražite stanje da se popravi. Ne može da se sobereme na jena ako ne sledime Kur'an i sunnet. Nema šanse. Uvek će se razilažiti, ali će ne ujedini Kur'an i sunnet Božjeg poslanika sallallahu. Jer ti je potvrda od koga? Od Resula sallallahu alaihi wa sallam. Od toga što mu naredi Allah subhanahu wa ta'ala da se držime za Allahovo uđe. Da se držime dobro za Allahov zakon. Veli i to pred svoja smrt. Na oprosni hađ. Zđne vasijeti koje mije ne slušame vasijeti Božjeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sme ga ostavili tija vasijeti. A vasijet nekoj kad će ti dade, trebaš da go upotpuniš toga vasijet. A ako ne go upotpuniš toga vasijet, onda će bideš odgovoren pred Allah. A Rasul sallallahu alaihi wa sallam ni veli.
Taraktu fikum šej'ejn. Vi som ostavив dvije stvari. Ako se pridržavate tija dve stvari, nikoga, garancija, pečat, viza, pasoš, bezvizni ovoga, će se primiš u Evropa. In tamasektum bihi lan tadillu abada. Ako se pridržavate tija dve stvari, nikad neće zalutati. Koje se tija dve stvari? Kur'an i sunnet Božeg poslanika sallallahu alaihi. Tija je amr bil ma'ruf. Kad će fatiš Kur'an, što mu rekao? Ja Zekerija, o Zekerija, što mu rekao? Huzil kitabe bi kuvo. Zemi, ova je knjiga so snaga, so jačina. Jes'a, kale ja qavmi tebi'u l-mursalin. Sledite tija što bi se pratene. I tebi'u men la jes'alukum ajra. Sledite tija što ne traže nikakva nadoknada od vas. Ne traži me nišćo mi je daje. Od nikoga. Ne sme mi je kad neko je ima mi, ja sam ovdje za plata, ne. Ti nesi za plata. Ti si za tija što ti dav amanet Allah subhanahu wa ta'ala da ga uspostaviš. A plata je odozgo na toga. I tebi men la jes'alukum ajran, wahum muhtadun. I oni se nauputa se tija ljudi. A imamo vremena, nema. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ni ukaže istinu istinom, inšala da ga sledim, inšala. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ni dade od tija ljudi da bideme koji upućuje na dobro i odvraćaja od zlo. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ni očišći naše srce. Molim Allaha azza wa jal da naše nadležne uputi na Kur'an i na sunnet Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ne učvrsti na Kur'an i na sunnet Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allaha azza wa jal da očisti naše srca od nifak. Molim Allaha azza wa jal da očisti naše srca od rija. Molim Allaha azza wa jal da ni podari džennetul firdaus. Molim Allaha azza wa jal da ni dade da bideme so Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, so njegove ashabi, so šehidi i so dobre ljudi. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ne pouči tija što ne znajem. Molim Allaha azza wa jal da ni dade da bide zrđne riječi od dunjaluk la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Subhanaka Allahumma la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.